Zastupnički dom federalnog parlamenta usvojio prijedlog zakona o mirovinsko-invalidskom osiguranju. Novi zakon znači i novi koeficijent koji će sada iznositi 13,6. Uvedena je mogućnost ostvarivanja prava na mirovinu sa 65 godina života i 15 godina staža, a zadržana je i prijevremena mirovina. Novost je mehanizam zaštite najugroženijih kategorija i to najnižom mirovinom od 326 maraka. Sa 53 podignute ruke za, usvojen je danas novi zakon o penzionom i invalidskom osiguranju. Zakon je reformski i sistemski i on će uveliko stabilizovati penzioni fond u federaciji, tvrdi resorni ministar Vesko Drljača. U odnosu na postojeći, navodi, donijeće dosta dobrih promjena. Na prvom mjestu neće više biti kašnjenja pri isplati penzija. Činjenica da će se uspostaviti jedinstven trezorski sistem. To znači da će finansiranje u procesu stvaranja ovog implementacije zakona biti na trezoru. Sredstva koja nisu dovoljna po uplati doprinosa će se namirivati iz budžeta federacije i to znači otprilike da će penzije biti stabilne, da penzije neće imati kašnjenja. Novi zakon uvodi mogućnost odlaska u penziju nakon 15 godina staža, uvodi pravo na posmrtninu kao jednokratno pravo, uvodi novi sistem utvrđivanja visine penzija kroz uvođenje bodovne formule, a visina penzija zasniva se na stažu osiguranja i uplaćenih doprinosa. Zakon je zaista reformski, tvrde iz vladajućih stranaka. Koji će omogućiti ravnopravniju i ispravniju raspodjelu penzija i uvodi takozvani novi sistem bodovni koji je zasigurno pravedniji u odnosu na ovaj dosad koji smo imali. U budućnosti penzioni fond ima perspektivu svoje održivosti i stabilnosti. Penzioneri su, dakle postojeći penzioneri su zadovoljni ovim zakonom, na kraju krajeva Savez penzionera je zatražio od federalnog parlamenta da usvoji ovaj zakon. Opozicija pak tvrdi da ovo nije reformski zakon nego pljačka stoljeća. Neshvatljivo je da vlada ne želi da prihvati amandman koji garantuje zajamčenu penziju. Ljudi koji su radili 15 godina i ljudi koji su radili 40 godina mogu imati minimalnu penziju, što je katastrofalno i poražavajuće. Iz HDZ-a tvrde da bi koeficijent koji je po novom zakonu 13,6 trebao biti malo veći, ali da se to može i naknadno urediti. Mi smo tu željeli da to bude 14,3, puno bolje, puno povoljnije, ali jednostavno moramo shvatiti situaciju sa proračunom, sa financijama. Novi zakon zaštitit će najugroženije kategorije kroz najnižu penziju i to u dosadašnjem iznosu od 326 maraka koji će se usklađivati sa porastom troškova života.